Moje ime je Saša Smiljanić i volontiram udruzi osoba s invaliditetom Grad Opatije. Ovo ovdje su naši smajlići, naši mladi s posebnim potrebama, a ja sam voditeljica njihovog programa Igrom u život. I cilj programa je njihovo što veće osamostaljivanje i osposobljavanje za što samostalniji život. Saša je volonter koji nam je u udruzi stvarno najznačajniji jer volontira već više godina. Evo, ovo je naša kuhinja gdje kuhamo razne jela. I volontira jako kontinuirano, znači dolazi skoro svaki dan. Jedna od edukativnih radionica što su radili o zdravoj hrani, što smo radili. Naši smajlići se nalaze svaki radni dan i provodimo vrlo šarolike aktivnosti. Od nekih svakodnevnih aktivnosti, čišćenja prostora, pranja suđa, kuhanja nekih jednostavnih jela, pa do nečega što možemo smatrati nekakve hobi aktivnosti, znači sportske, likovne, nekakve kreativne radionice. Uz to ih nastojimo i što više uključivati u društveni život grada, pa ih vodimo na koncerte, različite filmove, izložbe i sl. To moram doma probati. Da, jako su lijepe. Budu gotove, vidjet ćete kad ih ukrasimo do kraja, kad stavimo mašnice. Evo, sve što bih ja htjela reći o Saši, da on je jedan izvrstan, jako dobar dečko koji nam jako puno pomaže, volonter, kao što bi ga svako želio poželjeti. Tamo gdje nam se Saša pokazao izrazito značajan kao volonter je onda kada je pratio naše mlade na petodnevno ljetovanje i bio s njima 24 sata na dan. Volontiram zato što volim pomagati drugima, to me ispunja kao osobu i kroz sve ovo vrijeme što sam radio s djecom zbližio sam se s njima, tako da to radim iz ljubavi. Saša je dobar asistent, on je volonter i ja ga volim puno do neba. I hvala što ste došli.